Zadužbina Đoke Vlajkovića i Univerzitet u Beogradu tradicionalno svake godine raspisuju konkurs za najbolji naučni rad mladih naučnih radnika Univerziteta u Beogradu. Među nagrađenim autorima našla se i dr. Jovana Kovačević za zajednički rad pod naslovom Bioinformatička analiza korelacije između funkcije i neuređenosti proteina, čiji su autori Goran Winterhalter, Jovana Kovačević, Vladimir Uverski i Gordana Pavlović-Lažetić. Samu temu je predložio profesor Uverski, koji je trenutno jedan od najvećih stručnjaka u oblasti bioinformatike. Profesor Uverski i profesorka Pavlović-Lažetić su zajedno osmislili samu temu i predložili je meni za master istraživanje, a ja sam je onda predložila Gordanu kao tadašnjem master studentu. Tema je bila korišćenje bioinformatičkih metoda za istraživanje korelacije između funkcije proteina i inherentnog neuređenja, odnosno odsustva fiksne trodimenzionalne strukture pri fiziološkim uslovima. Hipoteza, preuzeta iz već postojećih istraživanja, je da određene molekulske funkcije zahtevaju prisustvo neuređenih regiona na proteinu. Proteini se sastoje od aminokiselina i zbog toga se iz ugla računarstva mogu posmatrati kao nizovi karaktera koji predstavljaju aminokiseline. Mi onda te nizove proučavamo i pokušavamo da nađemo u njima nekakve pravilnosti. Bioinformatika može da se posmatra iz različitih uglova, iz ugla jednog biologa, iz ugla jednog matematičara ili iz ugla jednog informatičara, tako da u odnosu na to postoje različite postavke same discipline. Za mene lično naučni rad igra dvojaku ulogu. S jedne strane, to je sloboda da tražim odgovore na interesantna pitanja i probleme. Sa druge, to je plemeniti proces koji obogaćuje kolektivno razumevanje sveta. Sadašnjim studentima bih poručila da istražuju oblast računarstva koja je veoma široka i da pronađu šta im se tu najviše sviđa i da se na taj način opredele čime će se baviti u budućnosti. A budućim studentima bih preporučila da dođu na matematički fakultet, jer imamo novi program, imamo inovirani program za računarske nauke i mislim da neće pogrešiti.